Poštovani gledaoci, vi pratite vesti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa šefom delegacije Evropske unije u Srbiji Emanuelom Žiofreom, sa kojim je razgovarao o odnosima sa Evropskom unijom, predstojećem samitu u Pragu, modalitetima jačanja saradnje u oblastima od obostranog interesa, poput energetske bezbednosti, usklađivanja vizne politike sa Evropskom unijom u cilju borbe protiv ilegalnih migracija, kao i o saradnji na velikim infrastrukturnim projektima. Aleksandar Vučić je istakao da Srbija posvećeno radi na realizaciji ciljeva koji su u skladu sa njenom evropskom orijentacijom, poput snažnog ekonomskog napretka i očuvanja mira i stabilnosti u regionu kroz inicijative povezivanja, čime je pokazala da je ozbiljan, odgovoran i pouzdan partner Unije. Nemačka kompanija MTU najavila je da će 7. oktobra u Novoj Pazovi otvoriti fabriku za popravku delova motora za avione. Otvaranju bi trebalo da prisustvuju, kako je najavila kompanija, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, nemačka ambasadorka u Srbiji, visoki zvaničnici iz Srbije i Nemačke, kao i predstavnici avio industrije i menadžment kompanije MTU. Oko 30% današnjih aktivnih aviona u upotrebi širom sveta ima MTU komponente. MTU je vodeći proizvođač motora i jedan od najvećih svjetskih dobavljača usluga održavanja avionskih motora. Kompanija je najavila da će ukupno biti otvoreno od 1800 do 2000 radnih mjesta. Javno komunalno preduzeće Toplana Staro Pazova će od 1. novembra primjenjivati nove cene svojih usluga. Za snabdevanje toplotnom energijom privatna lica će za grejanje plaćati 114,52 dinara po kvadratu plus PDV, a cena grejanja za privredu iznosit će 143,14 dinara po kvadratu plus PDV. Cena koja nije menjana prethodne 3 godine morala je da se menja zbog poskupljenja gasa i električne energije, rekao je za Radio Televiziju Stara Pazova Zoran Vukašinović, direktor Toplane. U ovom preduzeću spremno dočekuju grejnu sezonu koja će početi 15. novembra, a ovih dana bi trebalo da se urade toplotne probe. Vukašinović je dodao da su u stalnom kontaktu sa Ministarstvom energetike i prema sadašnjem stanju prirodnog gasa će biti u dovoljnim količinama za narednu grejnu sezonu. Toplana Stara Pazova snabdeva toplotnom energijom 2014 korisnika. Dečija nedelja 2022. godine pod sloganom Šta detetu treba da raste do neba traje do 9. oktobra, a mnogobrojni programi su osmišljeni u predškolskoj ustanovi Poletarac u Staroj Pazovi. U svih 13 objekata svaka grupa ima svoj raspored, a uglavnom su to aktivnosti sa drugarima iz objekta, vaspitačima, ali se ove godine uključuje i ostalo osoblje. Organizuju se maskembali, uređenje dvorišta, priprema transparenata sa dečijim pravima, sportski dan. U okviru druženja sa sestrama iz preventive i nutricionistom, pažnja će biti usmerena na zdrav način ishrane, tako da su mališani srednjeg uzrasta danas u glavnom objektu pravili zdrav namaz od tunjevine, a neke grupe su pravile limunadu i oranžadu. Do kraja dečije nedelje planirane su i radionice sa roditeljima koji se bave nekim sportom ili sviraju određeni instrument. U okviru nastavnog plana godine uzleta jako je bitno povezivanje sa lokalnom zajednicom, tako da će mališani posjetiti biblioteke u svojim mestima, bioskop, sportske terene i družiti se sa odraslima, rekla je za Radio Televiziju Stara Pazova Olga Knežević, psiholog u predškolskoj ustanovi Poletarac. Društvo za afirmaciju invalida Feniks iz Stare Pazove u četvrtak 6. oktobra organizuje dobrotvorni koncert narodne muzike za malog Veljka Savića iz Vojke. Ovaj petogodišnjak je dete iz rizične trudnoće, rođen sa ocenom 10. U trećem mjesecu gubi vazduh i ostaje u bolnici na brojnim ispitivanjima. Nakon dužeg vremena dobijena dijagnoza iz Nemačke genetičke kuće glasi Lesch-Nijenov sindrom. Da bi maleni Veljko prohodao, potrebna je što pre operacija obe noge zbog deformiteta stopala iz globova, a ista košta oko 9.000 evra. Nakon operacije sledi i višenedeljna rehabilitacija u banji. Za Veljkove prve korake u Staropazovačkoj pozorišnoj sali od 19 časova nastupit će brojni poznati izvođači narodne muzike, a ulaz je besplatan. Vaš prilog za Veljka bit će vaša ulaznica. Organizaciju koncerta pomogla je i opština Stara Pazova, brojne ustanove, firme i pojedinci.
Aleksandra Havran, članica streljačkog društva Jedinstvo sa kolegama iz reprezentacije Srbije, osvojila je bronzu na Evropskoj ligi mladih u streljaštvu u Budimpešti. Aleksandra je sve mečeve pucala na prvoj poziciji praktično kao nosilac ekipe i najjači strelac. Za bronzu naši reprezentativci su se nadmetali sa reprezentacijom Italije. Ponosni član reprezentacije je i trener Saša Iker iz Stare Pazove. Košarkaški klub Dunav iz Starih Banovaca pobedom je počeo svoju sedmu sezonu u najboljem domaćem takmičenju. U prvom kolu Admiral Bet Košarkaške lige Srbije Dunav je kao domaćin u Hali Parku u Staroj Pazovi sinoć savladao Spartak Office Shoes iz Subotice rezultatom 89-83. Iako su gosti poveli, Dunav je brzom i efikasnom igrom preokrenuo rezultat u svoju korist i do kraja prve četvrtine napravio 9 poena prednosti. Slična igra viđena je i do kraja prvog poluvremena. Treći period pripao je gostima. Boljom igrom, posebno pod košem, Spartak se u potpunosti vratio u utakmicu pa je usledila uzbudljiva posljednja četvrtina u kojoj se alasi ipak nisu dali. Zahvaljujući raspoloženim Petrovićem i Radovanovićem i uz gromoglasnu podršku sa tribina, privode utakmicu kraju za konačnih 89-83. Dunav preskače naredni vikend jer je utakmica drugog kola sa Košarkaškim klubom Beograd pomerena za početak novembra. Tako da će Alasi narednu utakmicu odigrati u okviru trećeg kola u sredu 12. oktobra u Zemunu. Nakon što su u trećem kolu bile slobodne, rukometašice mladosti iz Nove Pazove sutra, dakle 5. oktobra, nastavljaju takmičenje u prestižnoj Arkus ligi. One su do sada odigrale dve utakmice i zabeležile maksimalan učinak sa dve pobede, te se trenutno nalaze na drugom mjestu tabele sa 4 boda, koliko ima i Vojvodina koje je mjesto ispod, dok je na vrhu tabele aktualni šampion Jagodina sa 6. Novopazovčanke u četvrtom kolu na svom terenu dočekuju ekipu Kikinde, a utakmica je zakazana za 20 časova. U sredu jutro hladno, u nižim predelima po kotlinama i dolinama reka ponegde ima maglovito. Tokom dana na severu i zapadu pretežno sunčano i malo toplije, u ostalim predelima promenljivo oblačno, ali suvo. Vetar slab do umeren, uglavnom južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 4 do 8, najviša dnevna od 19 do 21 stepena. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.